Iako je obrazovanje u razvijenim evropskim državama usklađeno sa tržištem rada, to u Bosni i Hercegovini nije slučaj. No program cijeloživotnog učenja i prekvalifikacije, model su kojim sve veći broj građana pribjegava. Jedna od njih je Jazra Goletić, koja je po završetku gimnazije u Živinicama vadanedno upisala medicinsku školu i kurs njemačkog jezika samo sa jednom željom, da joj to otvori nove mogućnosti u budućnosti. Mislim da će mi pomoći. Prije svega mogla bi ovdje da nađem posao sa medicinskom školom, ali bolje su mogućnosti tamo, bolje više nam nude, bolje plate, bolje uslovi za život. Osim Azre, među brojnim mladim koji su se odlučili na prekvalifikaciju je i Hasiba Hadži Mehmedović, koja je istovremeno pohađala dvije škole, gimnaziju redovno i medicinsku školu vanredno. I tu nije stala, pa je po završetku obje srednje škole upisala Akademiju dramskih umjetnosti u Tuzli. Moja ogromna i velika ljubav bila prema umjetnosti, posebno prema glumi. Ovaj, odlučila sam se na taj korak i upisala sam Akademiju dramskih umjetnosti, ali prije toga sam upisala medicinsku školu, iskreno iz razloga zbog svoje sigurnosti nekako, da bi se ja osjećala zaštićeno. Stanje nesigurnosti i društvene apatije koju živimo pogoduje ovakvim odlukama, a očito je medicinska struka najpopularniji put ovih mladih ljudi, a to pokazuju i podaci do koji smo došli, a koji tek kada se razlože, djeluju zabrinjavajuće. Naime, nakon što je 2015. godine vlada Tuzlanskog kantona zbog velikog interesovanja osnovaca odobrila upis za maksimalan broj učenika u medicinske škole u naredne četiri godine samo u tri škole u Tuzlanskom kantonu, ono u Tuzli, Gračanici i Živinicama, upisano je više od 1400 redovnih učenika. No, podaci pokazuju da je veliki broj onih koji su, baš kao jazra, medicinsku školu upisali vanredno. Tako je u medicinsku školu Tuzla u posljednje tri godine upisano više od 300 vanrednih učenika, dok je u mješovitu školu Gračanica upisano više vanrednih nego redovnih učenika, i to za 610 učenika više, a medicinski smjer u mješovitu škole Živinice upisalo je 177 učenika. Mislim da je trenutno trend u evropskim zemljama, osobito u Njemačkoj, da je trenutno potražnja za tim kadrom. Ali svaki trend bude i prođe. I to nije nešto fiksno, nešto stalno. Taj trend neki dobrano iskoristavaju, radeći nekvalitetno i smanjujući kriterije, poručuju naši sagovornici. A direktor objašnjava da medicinska škola Tuzla drži do kredibiliteta, pravilno i profesionalno pripremajući učenike. Tako vanredno školovanje traje između šest meseci i tri godine, dok cijene celokupnog školovanja određuje vlada Tuzlanskog kantona. Cijena ide ovako reći slobodno od nekih 500 do 1200 maraka, ovisno koju školu ste završili i iz koje škole dolazite. Ukoliko su završili gimnaziju ili ekonomsku školu, tada polaznici imaju najviše predmeta za prekvalifikaciju, dok u slučaju prekvalifikacije iz jednog smjera medicinu u drugi imaju minimalno predmeta. Ovaj veliki interes za medicinu koji je već društvena pojava zahtjeva i strategiju koju čini se naše društvo nema sinhronizacija tržišta rada sa obrazovanjem i svakako povećanje, odnosno povećanje kvaliteta obrazovanja. Zašto povećanje kvaliteta obrazovanja? Koliko za kvalitet je potrebno vrijeme, da bi mi ispoštovali neki kvalitet, potrebno je dosta duže vremena, koliko brzo radimo neke stvari, kvalitet onda trpi, onda imamo fabrikovanje nečega i tako dalje ali mislim da ipak ne treba to raditi ako ne voliš, da svaki posao treba raditi sa ljubavlju. I ako ti nisi spreman uložiti sebe i sav svoj trud u nešto da radiš, bolje to ne započinjati. S druge strane, na evidenciji službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona samo u 2018. godini prijavljeno je 2188 osoba, dok je broj onih koji su brisani sa evidencije zbog zaposlenja u inostranstvu tek 122 osobe. I prethodne godine pokazuju isti trend, iako je veliki broj onih koji su trenutno na birovu. Uskoro bi mogli pronaći zaposlenje, ali i van naše zemlje, poručuju iz Agencije za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine, prema čim podacima čak 85% medicinara koji odlaze i koji su otišli jesu osobe koji su završile medicinsku školu, da li redovnim školovanjem ili prekvalifikacijom. Radno iskustvo im za rad u Njemačkoj nije neophodno.